Poštovani mediji, hvala vam što ste se odazvali našoj preskonferenciji. Još jednoj u nizu koja ima za cilj da pošalje poruku i pozove skupštinsko rukovodstvo na rad, da ih pozove na odgovornost koju imaju prema građanima. Već prošle godine su dostavljeni materijali krajem godine i mi smo očekivali da će sjednica oko usvajanja budžeta biti 5. Naravno, to se nije desilo. Da budem potpuno iskren, da smo mi u protekloj godini 2025. satrali se od posla, da smo radili permanentno, da smo imali sjednice, a ne sve nasuprot toga. Nismo imali sjednice redovne svega 5, budžet u junu mjesecu tek usvojen, dakle nismo uopšte radili svoj posao onako kako bi trebalo i zašto su nas građani birali. Iz tog razloga bih ja mogao da razumijem da smo radili tad u tom periodu, u protekloj godini, pa 5. ajde ok, pred Božiće, ne moramo, praznici idu, ljudi se pripremaju za proslavu Božića, pa bi čovjek i da shvati. Ali mi nismo radili. Mi smo tek nešto pred kraj godine počeli da radimo kad smo i dobili podršku za pomenute projekte, rekonstrukciju vodovoda Tunjice 1 i 2 i za početak izgradnje mosta u naselju Dolac. 5. sjednice nije bilo. Iako je bio neformalni dogovor da ćemo tad da imamo sjednicu. 30. i 31. smo dobili prijedlog budžeta od strane stručne službe i prijedlog odluke o izvršenju budžeta. Ali to se nije desilo. Mi nismo mogli 5. da radimo, iako su trgovci kojima je onemogućena i neradna nedelja, kad bi mogli da se odmore, mogli da rade. S tim u vezi, mislim stvarno da bi skupštinsko rukovodstvo trebalo da počne što prije, da sazove sjednicu, da uđemo, da izađemo iz privremenog finansiranja i da uđemo u ovu godinu 2026. onako kako bi trebalo. Sa sjednicama što više redovnih, da raspravljamo što više projekata, niko ne govori da se trebamo slagati oko svega, naravno to je nemoguće, ali da u sjednicama, a ne preko medija i raznih kuloara, da pričamo o svim tačkama relevantnim koje čine našim građanima život lakšim, dostupnijim i boljim. Mi smo se u protekloj godini zalagali za određene projekte koji naravno nisu dobili podršku, naravno nastavit ćemo i ovoj. Ali za sve to nam je potrebna sjednica, a ne preskonferencije kojih imamo više maltene nego sjednica. Dakle, s tim u vezi želio bih još jednom da pozovem skupštinsko rukovodstvo na čelu sa SNSD-om da što prije zakažu sjednicu kako bi odbornici, za što su i građani birali, na kraju krajeva u konačnici za što smo plaćeni, mogli da radimo svoj posao, da bi mogli da donosimo odluke, a more ih je, koji će naš grad učiniti i boljim i ljepšim i našim građanima život lakšim i dostupnijim uz već pomenute projekte koji su, napominjem, bili već 2024. delegirani kao ključni problem, ali u 2025. zbog već pomenutih razloga kao što su neusvajanje budžeta i neodržavanje sjednica nisu bili predmet realizacije. Ono što je, nama dalo neku nadu, to je ovaj kraj godine, kad sam već pomenuo, kad smo dobili podršku za pomenute projekte, da će sjednice početi da se održavaju redovnije. Ali, očigledno, evo već početak je, nije bilo 5. bila je neka priča, bit će 12. nije ni 12. nije ni 13. evo već izlazi ova sedmica, ona neće biti, mi ne znamo kada će biti. Dakle, stvari su vrlo jednostavne, poenta je sve priče da počnemo da radimo, godišnji odmori su prošli i mogu da shvatim neke razloge, kao što sam već pomenuo, oko praznika i sve ostalo, ali mislim da je ključna stvar da što prije počnemo, već u sledećoj sedmici, ako je moguće, da se zakaže sjednica i da već raspravljamo, o budžetu, po mogućnosti naravno da ga usvojimo, pretpostavljamo da će i oni djelovati svojim amandmanima, ali o tom potom, ukoliko to bude i neka razumna kategorija tih amandmana, da su razumni, racionalni, ne kao prošlogodišnji, nesprovodivi, da na taj način usvojimo budžet i krenemo u ovu 2026. godinu onako što kaže sa punim elanom i sa konkretnim i konstruktivnim prijedlozima. Nova godina, stari problemi, neodržavanje sjednica Skupštine grada, poskupljenje električne energije, eto tako
SNSD čestita novogodišnje i božićne praznike građanima Republike Srpske na lokalnom i na republičkom nivou. Nacrt budžeta je poslan u novembru mjesecu, usvojen početkom decembra i neformalni dogovor je bio da imamo prijedlog budžeta za kraj decembra kada bi trebao da bude usvojen, međutim do toga nije došlo, onda je bio dogovor da bude 5. januar, međutim ni od toga ništa i od tada se apsolutno predsjednik Skupštine niti bilo ko iz vladajuće koalicije i oni koji čine većinu u Skupštini grada apsolutno ne oglašava. Mi smo očekivali da će se uozbiljiti rad Skupštine grada s obzirom na njihove pompezne najave da će raditi, da neće blokirati, da će im u fokusu biti građani, međutim to je još jedna u nizu laži očitog gradskog odbora SNSD-a Banja Luka. Mi se ne radujemo tome, željeli smo, htjeli smo, spremni smo da radimo i da sve ono što su naše obaveze, a to je da radimo u interesu grada Banja Luke i njihovih građana, odrađujemo na vrijeme, da radimo posvećeno i da pravdamo povjerenje koje smo dobili. Međutim, apsolutno nemamo nikakvog odgovora, niti bilo kakvog signala od predsjednika Skupštine, niti od bilo koga iz koalicije koja čini većinu u parlamentu Gradske skupštine. I evo, mi smo ovo iskoristili da pozovemo predsjednika Skupštine da u što hitnijem roku sazove sjednicu Skupštine grada kako bi se prvenstveno usvojio budžet, a onda odmah da nastavimo da radimo, jer mnogo tačaka koje su važne za građane grada Banja Luke, za grad Banja Luku, se nađu kao tačke dnevnog reda da se o njima raspravlja, da o njima odbornici daju svoje mišljenje. Ono što je dobro da usvojimo odmah, ono što nije da o tome razgovaramo i naravno da donesemo najbolje moguće odluke. Ono što je apsurd jeste da je predsjednik Skupštine više na javnom servisu koji plaćaju svi građani Republike Srpske nego što se nalazi ovdje u Skupštini grada. Tako da ćemo mi predložiti da on, umjesto što košta građane Banja Luke 10.000 maraka mjesečno, da ovdje podnese ostavku i da se javi neko iz koalicije ako smatra da ovo što on radi nije u redu, da predlože novog predsjednika Skupštine, a on svoj angažman nastavi na javnom servisu. Međutim, ono što je katastrofa jeste da tamo iznosi neistine, a kada već ima priliku, mi ga pozivamo da kaže stvari onakve kakve jesu. Mogli ste da čujete da je neustavna naplata parkinga, koja je u svejednoj opštini i u svejednom gradu Republike Srpske ustavna, samo u Banja Luci nije ustavna. Ali niste mogli čuti ni jednu riječ da je Ustavni sud Republike Srpske rekao da je sve ono što su oni mijenjali Poslovnik Skupštine grada bilo neustavno. Da je bilo neustavno skidanje tačaka dnevnog reda sa kolegijuma, sa komisija. To niste mogli da čujete. Ali ste mogli da čujete da je neustavno ono što je u svejednoj drugoj opštini i gradu ustavno i legitimno i dozvoljeno. Dakle, to je još jedan dokaz da jednostavno oni nemaju želju ni volju da rade u interesu Banja Luke, već da imaju jedan poriv, a to je da onemoguće prihode gradu Banja Luci i zato sve ovo i rade. Isto tako niste mogli da čujete da je neustavno bilo uzimanje novca od PDV-a od grada Banja Luke. Niste mogli ni da čujete da je taj isti predsjednik Skupštine pozvao rukovodstvo Vlade Republike Srpske da taj novac vrati građanima Banja Luke. A bilo bi logično da se bori za grad Banja Luku i za građane Banja Luke. Isto tako tog neradnika niste mogli da vidite ispred Narodne skupštine kada smo se borili protiv usvajanja tog štetnog zakona koji je bio upravljen samo protiv Banja Luke i Bijeljine. Stoga pozivamo predsjednika Skupštine da u što hitnijem roku sazove sjednicu Skupštine grada, a isto tako pozivamo i koalicione partnere SNSD-a da se i oni izjasne da li su zadovoljni sa radom predsjednika Skupštine, da li su zadovoljni sa radom
Skupštine grada. Pošto u neformalnim razgovorima svi su protiv toga kako i na koji način radi predsjednik Skupštine koji dolazi iz SNSD-a. Pa evo da i oni kažu svoj sud i svoj stav i da građani znaju šta i oni o tome misle. Kolege su već rekle, Skupština grada Banja Luke je ponovo u blokadi, ponovo posmatramo opstrukciju rada. Grad je ponovo ušao u kalendarsku godinu bez budžeta. Budžet nije ni gradonačelnikov, budžet nije ni gradske administracije, budžet nije ni skupštinske većine, već je budžet grada i građana Banja Luke. I kad nema budžeta, onda su mnogobrojne funkcije grada ili redukovane ili ih uopšte nema. Dakle, one tekuće aktivnosti su svedene na minimum po finansiranju iz prvog kvartala prošle godine, a nekih investicionih aktivnosti ili bilo čega što nije bilo u prošloj godini u ovom kvartalu ili investicija ne može biti. Zato nema razloga, jer smo predlog budžeta dobili 30. decembra i sjednica Skupštine grada je trebala biti sazvana i održana. Skupštinska većina je i prošle godine sa preko 80 amandmana izmijenila sadržaj budžeta, ali to je demokratija. Gradu je pre svega potreban budžet. Kako će on izgledati, to zavisi od samih odbornika. Mi pozivamo predsjednika Skupštine grada da odmah sazove sjednicu. Kažem, budžet smo već dobili, u međuvremenu smo dobili još nekoliko tačaka, znači sve to može da ide u dnevni red. Pozivamo kolege odbornike da radimo. Birani smo da radimo kao odbornici, možemo se slagati ili ne slagati, glasati ovako ili onako, ali treba da radimo. Najgore rješenje za grad je blokada i opstrukcija. I to je potpuno pogrešna politika. Ona se i samom SNSD-u koji je nosilac te politike u Banjoj Luci obila o glavu i to su već vidjeli više puta u proteklih nekoliko godina. Svaki put kad su pokušali opstruisati i blokirati grad, to se odražavalo i na njihove političke rezultate. Prema tome, još jednom očekujemo da sjednica bude što prije, mi smo spremni da bude sutra, da razmatramo budžet, da ga usvojimo u obliku u kome bude prihvatljiv skupštinskoj većini i da grad može normalno da funkcioniše.